Nikanoru i njegove brati, čestitam ovaj praznik. Pozvam vas možnosti na otec Nikanor i na bratja da čestite dnešnija praznik. I ovo je sveto obitelje, praznik svetog Kozma i Damjana. I na taj sveta obitelj praznika na sveti Kozma i Damjana. Razmišljao sam malo pre kad mi otac Nikanor rekao šta da se obratim, da vas pozdravim, da čestitam praznik, da kažem neku reč. Mi svi priti malo kogato otec Nikanor mi kaže da se obrnem kam vas i da kažem neku, pa doma kako da kažem. A eto, dolazile su mi razne misli na um. Izbaka mi razne pomisli na um. No? Jedna od njih je, lepo nam je, Gospode, ovde biti. Hubavo mi je, Gospodi, da budem tuka. Da načinimo tri sjenice ovde. Jednu tebi, Gospode, u Evanđelju kaže jednu Mojsiju, jednu Iliji, a mi kažemo jednu Kozmi, jednu Damjanu. A ako Gospod blagoizvoli i jednu nama svima ovde prisutnima. U Evangeliju se kaže da se stvorim tri senika, jedinijet na Gospod, jedinijet na Mojsej, jedinijet na Ilija. No nije, kazame, jedna na sveti Kozma, jedna na sveti Kozma, jedna na sveti Damjan, jedna za всички нас, които сме събрани тук. Moj doživljaj je ovde bio i slušajući ovo pojanje naših pojaca. Moje to preživljavanje tuka beše mnogo opresivo, kogato slušah pevcite. Hjerovimsko pevanje. Hjerovimsko pojanje. A u oltaru takođe. A sveštoto i v oltaru. Ne znam da se priča na bugarskom, na grčkom, na srpskom, na rumunskom jeziku. Ne znaju i na koji jezik se govori, na bulgarski, srpski, grčki, rumunski. A samim tim, kako Gospod kaže, da smo mi svi jedno u Hristu. Sešti je moment kako Gospod kaže, mi smo jednog u Hrista. Nije bitno kojim jezikom govorimo, a znamo zašto je Gospod pomešao jezike u ovim onu. Bez značenja je na koji jezik govorimo. Nije znajem zašto Gospod smesi jezicite v Vavilonu. Zbog tadašnjeg greha tog naroda koji je živeo u vreme izgradnje Vavilonske kule. Poradi grehovece na togavašnji narod koji tu živeše pri izgraženju na Vavilonska kula. A znamo da je Gospod učinio čudo i u Jerusalimu kad je Duh Sveti sišao na apostole. No, sve što znajem će Gospod se tvori čudo kogato Sveti Duh slezna vrhu apostolite. Da su apostoli pričali jednim jezikom. Če apostolite govorika sa sedim jezik. A svi su narodi razumeli na svom maternim jeziku. No всички narodi razbirata dumite im na svoj sobstven jezik. Tako da ne odugovlači više ako nastavimo. Njama da prodržavam poveće, ako prodržim. To može da potraje malo duže. Može da prodrži mnogo dugo. Za nas monahe i sve što nas služitelje i za sve vas vreme je jedan samo isečak večnosti. Za nas monasite, sve što nas služitelje i za svički vas vreme to je jedin otkaz od večnosti. Tako da mi možemo da odemo čak do Carstva Nebeskog, a to nam je i cilj. Mi možemo da podučim čak do Carstva Nebeskog, za kojeto mi je i celta. Da ste vi svi nama blagosloveni, Bogom blagosloveni, da vas Bog blagoslovi, Majka Božija. Badete всички вие od Boga blagosloveni. Sveti apostoli. Od Presveta Bogorodica, od svetite apostoli. Sveti mrači Kozma i Damjan, besrebrenici. Besrebrenici, te Kozma i Damjan. Koji i sveti Silovan Atonski. I svi sveti čije su mošti malo pre nosili do... Na koji to nosite mošti te pred malko prije osveštavanje tu na vodata. Ne bih više govorio sem Hristos Voskrese. Nema poveće da govorio sem Hristos Voskrese. Vajstinu Voskrese.